U okviru Sprega danas je održan susret privrednika Sremske komore, regionalne privredne komore Požarevac, Užice, Kraljevo i Valjevo. U plenarnom delu u sali muzičke škole predstavnici regionalne privredne komore Valjevo, predstavljajući poslovanje ovdašnjih privrednika, rekli su da je stopa rasta umerenija nego u ostalim delovima Srbije. Predsjednik komore Zoran Marković je rekao da je početkom godine zabeležen pad proizvodnje za 17,2%. Nastavljen je i pad spoljno-trgovinske aktivnosti, naravno razlog za to svi znamo, to je svjetska ekonomska i finansijska kriza, tako da je ukupna spoljno-trgovinska razmena na nivou naše komore manja za 23,4%, kažem ponovno u odnosu na period od pre godinu dana, dok je izvoz je smanjen za 18%, tako da su ta privredna kretanja jednostavno rezultat aktuelne krize. On je podsjetio i na Greenfield i Brownfield investicije koje su u prethodnom periodu ušle na područje komore. Najznačajnije Greenfield investicije su svakako Golden Lady u Valjevu i Loznici, Austroterm i Gorenje, a od Brownfield investicija US Steel i Atlas International u Šapcu, Rauh u Koceljevi i Prokten u Vladimircima. Marković je naglasio da je neophodno napraviti pravi ambijent da bi se stanje u privredi popravilo. Pomoćnik gradonačelnika Valjeva Radivoje Milutinović je rekao da gradska uprava ulaže napore da se efekti krize umanje. Mislimo da će i ova današnja, da kažem, sesija koja treba posle da se održi u bilateralnim razgovorima svih ovih predstavnika i domaćih privrednika i gostiju koji su danas u našem gradu, pomoći da se i ostvare novi kontakti, a sigurno da se proširi neka poslovna saradnja. Na kraju kratkog predstavljanja privredne situacije u regionu prikazan je kratak film o Valjevu, a nakon toga održani su bilateralni susreti privrednika. U regionalnoj privrednoj komori kažu da su neki od njih urodili plodom i da će firme sa područja Srema, Požarevca, Užica i Kraljeva nastaviti saradnju sa valjevskim preduzećima koja su bila zainteresovana za saradnju sa njima. Ovolikom broju posjetitelja